kod kuće kompjutor, a ne znaš raditi. I onda kad počnem, sprtljam, spetljam, dođe unuk, šta si opet radila, nisam ništa. Za sve umirovljenike koji se poput gospođe Bosiljke žele naučiti služiti računalom, Erste banka organizirala je besplatne radionice informatičke pismenosti. Umirovljenici su fenomenalni. Dakle, osjećaj koji radimo s njima ne mogu se opisati riječima. Njihov nivo znanja je zapravo vrlo različit, ali upravo iz tog razloga nas na radionici internih trenera bude više i zapravo svakom od njih pristupamo individualno. Radimo sa svakim od njih ono što oni žele. Individualno ili u paru, kao Dubravka i Željko, svi su umirovljenici željni informatičkog znanja, koje će im olakšati svakodnevni život. Evo, naučili smo recimo konkretno u net bankingu na koji način se može služiti plaćanjima, čekanje reda, redomate. Puno toga je bilo. Umirovljenike na radionici najviše zanima kako se služiti e-mailom, no zainteresirani su i za usluge Erste elektroničkog bankarstva. Super im je net banking, telefonsko bankarstvo ih isto tako zanima. Redomat im je super, redomat su fascinirani da ne čekaju toliko u redu. Da umirovljenici prepoznaju važnost informatičke pismenosti u starijoj dobi, dokazuju i brojke. Erste banka održala je više od 40 radionica, na kojima je u 100 sati edukacije sudjelovalo čak 400 umirovljenika. Naravno, svi su polaznici kući ponijeli diplome. Baš sam se oduševila sa ovim, baš je super sve.